Vuković je spreman, prvi udarac 11 metara, ovaj se i za četvrti. Tako je! Vlašić, Vlašić! Nikola Vlašić zabija. Drugi izvođač za Japan je... Časno je pogleda, pa pogleda dolje. Pogleda dolje, evo gotovo, promašaj. Fali gol, fali gol. Promašaj, promašaj. Mitoma, Rivaković! Rivaković! Znao sam, bić. Znao sam! Brozović, Brozović! Klare. 3-1, 2-0, kako god hoćete, 2! Čekaj, Bravo, mali! Hajde, Maja, hajde! Paša, ko će? Da! Bravo! To je sad to.